Ove godine u organizaciji Saveza za školski sport Srbije u saradnji sa Olimpijskim komitetom Republike Srbije i Ministarstvom omladine i sporta i osnovnom školom Branko Radičević u Golubcu, juče je u okviru Evropske nedelje sporta održan školski sportski dan koji se ove godine održava po šesti put u Evropi, a treći u Srbiji, od 23. do 30. septembra. Na školskom sportskom danu u Golubcu, gde je domaćin bila osnovna škola Branko Radičević, pored učenika ove škole učestvovali su i učenici iz osnovne škole Ivo Lola Ribar iz Velikog Gradišta i Jovan Cvijić iz Kostolca. Jedan školski sportski dan u okviru Evropske nedelje sporta održan je i na prostoru Golubačke tvrđave, gde su mališani imali priliku da učestvuju u različitim radionicama i nauče nešto više o istorijatu tog mesta, kao i u fizičkim aktivnostima koje su zbog kiše održani u sportskoj hali osnovne škole Branko Radičević u Golubcu. Cilj Evropske nedelje sporta je usmeren na podsticanje građana da se bave fizičkom aktivnošću bez obzira na godine ili fizičku spremnost, kao i edukacija o zdravom načinu života. Iako sport i fizička aktivnost značajno doprinose dobrobiti evropskih građana, nivo fizičke aktivnosti trenutno stagnira, pa čak i opada u nekim zemljama. Zbog toga postoji Evropska nedelja sporta, kako bi se podigla svest koliko je aktivan životni stil važan za sve. Bez obzira ko smo i šta radimo, čak i neznatno povećanje redovne telesne aktivnosti može imati pozitivan uticaj na naše dugoročno zdravlje. Nedelja je osmišljena tako da ljudima širom sveta pruži odskočnu dasku da budu aktivni. Priprema i realizacija svih događaja u toku Evropske nedelje sporta izvedeni su u skladu sa preporukama i merama Vlade Republike Srbije i Kriznog štaba u vezi sa epidemijom virusa korona.